Poštovani gledaoci, počinje informativni program televizije Braničevo. Da čujemo kratak pregled najvažnijih vesti. Održana je 17. sednica Skupštine opštine Žagubica. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu isključili su iz saobraćaja osmoricu vozača. Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd pokreće stalni javni konkurs za zapošljavanje kandidata na cijeloj teritoriji Republike Srbije počeo od 4. maja. Odigran je drugi dan memorijalnog turnira u znak sećanja na našeg sugrađanina Željka Jevremovića. 26. aprila održana je 17. sednica Skupštine opštine Žagubica, više u prilogu kolega sa radio televizije Homolje. 17. redovnoj sednici Skupštine opštine Žagubica održano je utorak 26. aprila. Prisustvovalo je 19 od ukupno 25 odbornika, čime je postignut odgovarajući kvorum za rad i punovažno odlučivanje. Pored odbornika sednici su prisustvovali i zamenik predsjednika opštine Žagubica kao i načelnik opštinske uprave, a razmatrane su sljedeće tačke dnevnog reda. Predlog odluke o konstataciji prestanka mandata odbornika Skupštine opštine zbog podnošenja ostavke, predlog zaključka o ovlašćenju načelnika opštinske uprave opštine Žagubica da u svojstvu opštinskog pravobranioca opštine Žagubica da mišljenje na postupak pribavljanja nepokretnosti građevinskog zemljišta iz javne svojine Republike Srbije u javnu svojinu opštine Žagubica i predlog ugovora o prenosu prava javne svojine na nepokretnosti na drugog nosioca javne svojine bez naknade. Predlog zaključka o usvajanju izveštaja o radu Crvenog krsta Žagubica za 2021. godinu, predlog rešenja o utvrđivanju prestanka mandata i imenovanju direktora turističke organizacije opštine Žagubica i odbornička pitanja. Dnevni red aktuelne sednice nakon usvajanja zapisnika sa prethodne jednoglasno je usvojen kao i sva razmatrana pitanja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu u akciji pojačane kontrole saobraćaja tokom praznika isključili su iz saobraćaja osmoricu vozača, petoricu koji su vozili pod dejstvom alkohola, dvojicu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i jednog bez vozačke dozvole. 35-godišnji muškarac koji je u okolini Golubca upravljao Audijem sa 2,14 promila alkohola i pod uticajem psihoaktivnih supstanci je, kako se sumnja, udario u Peugeot, kojim je upravljao 58-godišnji muškarac sa 0,89 promila alkohola. 35-godišnjak je nakon saobraćajne nezgode u kojoj nije bilo povređenih pobegao sa lica mesta, ali ga je policija ubrzo identifikovala i pronašla. Saobraćajna policija je u Petrovcu na Mlavi, Kučevu i Požarevcu zaustavila vozače Volkswagena starog 35 godina, Renault 34 godine i Fiata starog 30 godina, koji su automobilima upravljali sa 1,57, 1,38 i 1,26 promila alkohola u organizmu, a u centru Požarevca vozača Forda starog 33 godine pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U okolini Žagubice patrole je zaustavila vozača Volkswagena koji je vozio upravljao bez položenog vozačkog ispita, a u njegovom automobilu je pronađen nož, pa je protiv njega podneta i prekršena prijava po zakonu o oružju i municiji. Svi vozači su zadržani do 12 sati i protiv njih su podnete prekršene prijave. Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd pokreće stalni javni konkurs za zapošljavanje kandidata na cijeloj teritoriji Republike Srbije počeo od 4. maja 2022. godine. Usled širenja asortimana usluga i razvijanja mreže poslovnica, aktualne su potrebe za zapošljavanjem novih izvršilaca na pozicijama vozača, poštara, dostavljača i šalterskih radnika. Za ova radna mesta u poslovnicama širom zemlje na konkurs imaju priliku da se prijave svi zainteresovani kandidati iz cijele Srbije u jednostavnom online postupku, a sve prijave biće pažljivo razmotrene i obrađene. Kandidati koji uđu u uži izbor biće pozvani na profesionalnu selekciju. Za potrebe realizacije konkursa Pošta Srbije kreirala je na sajtu stranicu gdje će biti dostupne sve informacije, uslovi konkursa i obrazac za prijavu. Ova stranica ostaće stalno aktivna i služit će budućim potrebama oglašavanja i informisanja o otvorenim mogućnostima za zapošljavanje, kao i stalno otvorena za kontinuiranu prijavu kandidata zainteresovanih za rad u Pošti Srbije, čije će prijave biti razmatrane prema aktuelnim potrebama. U znak sećanja na našeg sugrađanina Željka Jevremovića igra se 7. po redu memorialni turnir u malom fudbalu za mlađe generacije, a organizator je Škola fudbala Trgovački. Danas je odigran drugi dan turnira.
Drugi dan turnira na stadionu Petrovačke Slogje, pored mene su treneri i organizatori Peđa Bogićević i Dragan Nedrić, da čujemo što je juče bilo. Dobar dan, pre svega da vas pozdravim i da vam se zahvalim što evo već sedmi turnir memorijalni dolazite i medijski maksimalno nas plasirate sve tu u javnost. Da poželim veliki praznik Uskrs svima da provedu miru i veselju. Također bih vam rekao da juče je odigran sedmi memorijalni turnir Željko Jevremović na terenima Sloge i na terenima Trgovačkog. Juče je ovdje na terenu Sloge bila generacija 2009 i 2011. U 2009. posle jednog uzbudljivog finala izgubila je škola fudbala Trgovački od Morave iz Čičevca posle izvođenja penala. Treće mesto je osvojila ekipa Osiponice koja je pobedila Rudarsko Stolce. Što se tiče 2011. godišta, također tu je naša škola fudbala Trgovački igrala finale. Od nas je bio bolji Dinamo iz Pančeva rezultatom 2-0, dok za treće mesto škola fudbala Sloge je osvojila treće mesto. Ja bih se ovim putem zahvalio svim učesnicima i svim ekipama koje su došle i koje su, nadam se, uživali ovdje i koji nose lepe uspomene iz Petrovca, a sam dokaz je to da svake godine imamo preko 90 ekipa i svake godine se vrlo rado odazivaju pozivu i uživaju u ovom ambijentu. Hvala ti, Dragan Nedinić. Dobar dan, evo danas smo na drugi dan turnira memorijalnih sedmog poredu Željko Jevremović. Jedna lepa vest, vreme je divno, ekipe dolaze na vreme, turnir je počeo kako treba. Današnji dan su generacije 2008-2010 na Sloginom, na gradskom stadionu, a na Lukinom viru, na Trgovačkom, igraju generacije 2012 i 2014. Poželeo bih danas svim ovim našim dečacima, fudbalskim budućim magovima, puno zdravlja, danas da nema povrede i da protekne ovaj turnir kao i jučerašnji dan u fer i korektnom nadmetanju. Juče smo bili svedoci na igralištu Trgovačkog, poznatijem kao Lukinom viru, igrali su generacija 2015 i 2013. U generaciji 2015 dominantno smo osvojili, eto ja za pohvalu, škola fudbala Trgovačkih osvojila prvo mesto, drugo je bio Pinkum iz Velikog Gradišta, treći je bio Pressing i četvrto naši drugari iz Petrovca, fudbalski klub Sloga. Generacija 2013, gdje se nismo baš nešto sjajno pokazali, ispali smo u četvrtfinalu, ali možda je najjači turnir bio u svim generacijama u 2013. Drugo je Dinamo Pančevo, treće je Grocka, a prvo mesto Zaječar 0-19 i četvrto naši drugari, prijatelji sa Kosova, Ropotovo. To je to. Poželio bih još jednom i vama da se zahvalim što nas pratite već drugi dan u stopu. Eto, danas imamo čast da je Beogradski Partizan došao da uveliča ovaj turnir, tako da idemo dalje uz Božju pomoć i da bude sve kako treba danas. Da vidimo kako nas vreme očekuje. Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo. U sredu 27. aprila se očekuje jače oblačenje koje će do kraja dana uslovljavati mestimično kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom uz umeren i jak severozapadni veter i pad temperature koje će se kretati u intervalu od 10. do 24. podioka na termometru. Usled očekivanih biometeoroloških prilika opre se savjetuje srčnim bolesnicima i asmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu umora, promenljivog raspoloženja i glavobolje. Preporučuje se smanjenje fizičkih napora. U saobraćaju se preporučuje pažnja. Toliko u vremenskoj prognozi. Hvala vam na pažnji.
Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Održana je 17. sednica Skupštine opštine Žagubica. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu isključili su iz saobraćaja osmoricu vozača. Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd pokreće stalni javni konkurs za zapošljavanje kandidata na cijeloj teritoriji Republike Srbije počeo od 4. maja. Odigran je drugi dan memorijalnog turnira u znak sećanja na našeg sugrađanina Željka Jevremovića. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program naše televizije. Ja vam želim prijatan dan.